volio. Toliko ga je volio. Dakle, to je bilo. Dalje, samo da još nešto dodam. Nasljednik despota Stefana, koji će 1427. godine i to iznenada umrijeti, koji je otišao u lov i umro je. Tako naslijedit će ga Đurađ Branković i njegov sestrić. Samo jedan detalj. Kada su moćne trupe Mehmeda Osvajača, Mehmeda El Fatiha, 1453. godine opkolile Carigrad i pala Vizantija, da. Vizantija, tada je slomljena kičma, dakle hrišćanska kičma Balkana. Despot Đurađ srpski spremit će 1500 elitno naoružanih konjanika da pomognu Turcima da osvoje Carigrad. Ko ne vjeruje, neka uzme izuzetnu knjigu Despot Đurađ i njegovo doba Momčila Spremića, profesora Beogradskoga sa Beogradske katedre za istoriju, koji je to sve. Dakle, Đurađ, ko ne vjeruje, molim vas, to je Momčilo Spremić, jedan veliki naučnik sa katedre Beogradske istorijske, Đurađ Branković i njegovo doba, pa neka pogleda samo. Čak, pazi, jedna hipokrizija kaluđerska koja je tamo dokazana. Možete misliti. Konstantin XI, potonji car Vizantije, koji se junački ponio i poginuo je za vrijeme osvajanja, dao je veliko zlato, blago, dvojici istaknuti kaluđera da finansiraju ljude koji će da se staraju o postojanosti zidina carigradskih. A oni će to zakopati u svoj neki trap. Ta dva kaluđera će ovo uraditi. Nego šta sam htio da kažem? Pazimo nešto. Mora se ljudi prelaziti, ako mislimo da budemo Evropa i da uđemo u Evropu, moramo iz legende izlaziti.